Pratite program radio televizije Stara Pazova, slede najnovije vesti. U Vojki su trenutno u toku radovi u okviru četvrte faze izgradnje vodovodne mreže. Radi se o ulicama Karađorđevoj, Sestara Grujić, Stevana Popova i Nešinoj. Vrednost radova iznosi 21 milion dinara, od kojih 18 miliona finansira Fond za kapitalna ulaganja AP Vojvodine, a 3 miliona dinara opština Stara Pazova. Prilikom obilaska Đorđe Radinović, predsednik opštine, izrazio je zadovoljstvo radovima u glavnim ulicama i dodao da očekuje nove konkurse, te da će se nastaviti sa radovima i da će kompletan vodovod u Vojki biti završen sledeće godine. Pomenuti radovi se odvijaju prema planiranoj dinamici i trebalo bi da budu završeni u roku od 100 dana. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić boraviće 17. jula u zvaničnoj poseti Francuskoj, gde će se sastati sa predsednikom Emanuelom Makronom. Predsednik Srbije je to saopštio danas u Parizu, gde je, kako je saopšteno iz njegovog kabineta, učestvovao na godišnjem sastanku Evropskog saveta za međunarodne odnose, u okviru kojeg je održan panel na temu Zapadni Balkan, Evropska unija i takmičenje velikih sila. Sastanak s Makronom ranije najavljivan pada u veoma izazovnom trenutku za Srbiju, imajući u vidu pritisak Zapada da se problem Kosova i Metohije definitivno razreši sporazumom o normalizaciji odnosa, ali i klimom koja je znatno drugačija od prethodnog sastanka srpskog i francuskog predsednika sredinom decembra prošle godine. Za najavljeni finansijski paket kojim će penzionerima do kraja godine biti povećana primanja iz budžeta treba da se izdvoji 35 milijardi dinara, a više od 2/3 tog iznosa biće potrošeno da se penzionerima čije su penzije 2014. godine smanjene vrati ono što je umanjeno, piše Politika. List navodi, pozivajući se na nezvanične izvore, da će preostali 10 milijardi dinara iz tog paketa biti iskorišćeno da se penzionerima sa primanjima nižim od 30.000 dinara povećaju penzije. Takvih je, ukazuje Beogradski list, čak 1.184.997 i oni će tokom sledećeg kruga povišica, koji se očekuje do kraja godine, dobiti povećanje od 5%. Na njih se, napominje se u tekstu, ukidanje zakona o privremenom umanjenju neće odnositi, dok će se na današnji iznos penzije tokom sledećeg kruga povećanja računati procenat uvećanja od 5%. S druge strane, pojašnjava Politika, na preostalih 532.257 penzionera odnosiće se ukidanje zakona o privremenom umanjenju penzija i oni će samo po osnovu vraćanje onoga što im je oduzeto sledeće godine u odnosu na ovu, dobiti povećanje penzije od 5,5 do 24,8%. U toku su konkursi Ministarstva privrede Republike Srbije koji se odnose na program podrške malim preduzećima za nabavku opreme, kao i program podsticanja preduzetništva kroz razvojne projekte u 2018. godini. Za ovu namenu resorno ministarstvo obezbedilo je preko 550 miliona dinara za prvi i 500 miliona dinara za drugi program. Aktuelni su do 1. juna i konkursi Razvojne agencije Srbije koji se odnose na sprovođenje standardizovane usluge monitoring u ovoj godini. Ne izostaje ni program podrške sektorima prerađivačke industrije u 2017. godini. Više informacija o aktualnim pozivima i konkursima možete pronaći na zvaničnom sajtu Razvojne agencije Srbije. Na samom ulasku u Novu Pazovu iz pravca Stare Pazove jutros oko 8 časova dogodila se saobraćajna nezgoda u kojoj je učestvovalo putničko vozilo marke Opel i motociklista. Kako nezvanično saznajemo, lice staro oko 40 godina koje je upravljalo motociklom je povređeno. Nakon pružanja prve pomoći od strane hitne službe Staropazovačkog doma zdravlja, prevezeno je u urgentni centar na dalje lečenje. Policija je izvršila uviđaj, a uzroci nezgode još uvek nisu poznati. Stanje javne bezbednosti na području policijske uprave u Sremskoj Mitrovici u periodu od januara do aprila 2018. godine je povoljno i unapređeno. Očuvan je stabilan javni red i mir, smanjen je broj saobraćajnih nezgoda i broj nezgoda sa nastradalim licima. Broj otkrivenih saobraćajnih prekršaja veći je za 23,58%. U oblasti kriminaliteta smanjen je ukupan broj krivičnih dela i krivičnih dela sa nepoznatim izvršiocem. Povećan je broj hvatanja izvršilaca na delu otkrivenih krivičnih dela u vezi sa drogom i broj zaplena opojnih droga. Povećan je procenat rasvetljenih krivičnih dela sa nepoznatim izvršiocem, koji iznosi 62,14%, dok je u istom periodu prošle godine bio 57,4%. Od početka godine registrovane su 173 zaplene opojnih droga i oduzeto 70.016.052 grama opojne droge, najviše marihuane. Otkrivena je laboratorija za uzgoj marihuane u veštačkim uslovima sa 254 biljke. Registrovano je 180
80 krivičnih dela u vezi droge. U istom periodu prošle godine realizovano je 88 zaplena opojne droge i registrovano 95 krivičnih dela u vezi droge. Smanjen je broj imovinskih krivičnih dela za 20,08%. Registrovano je 398 imovinskih krivičnih dela, dok je prošle godine registrovano 498 imovinskih krivičnih dela. Povećan je broj krivičnih dela nasilja u porodici, što je rezultat intenzivnog rada policije na terenu i ohrabrenosti žrtava da prijave ovo krivično delo. Registrovano je 90 krivičnih dela nasilja u porodici, za 9 više nego 2017. Od 1. juna, kada je počela primjena zakona o sprečavanju nasilja u porodici, na području policijske uprave u Sremskoj Mitrovici izrečeno je ukupno 340 hitnih mera. Za prva 4 meseca 2018. godine maloletnici su izvršili 44 krivična dela, manje za 6,38% nego 2017. godine. Smanjen je broj maloletnih izvršilaca krivičnih dela za 6,97%. U narednom periodu prioritet u radu policijske uprave u Sremskoj Mitrovici biće suzbijanje narkomanije, otkrivanje krivičnih dela u vezi droge i procesuiranje izvršilaca i bezbedonosna zaštita građana i njihove imovine. Malac genijalac je jedina škola mentalne aritmetike u Srbiji i regionu. U Sremu funkcionišu u Sremskoj Mitrovici, Rumi, Inđiji i Staroj Pazovi od prošle godine. U toku su prijave za upis nove generacije, koji će u školske klupe sesti u septembru. Oko 60 mališana trenutno pohađa ovu školu. Oni su razvili i poboljšali mentalnu sposobnost, tako da sada za kratko vreme mogu da izračunaju komplikovane računske operacije. O uspešnosti ove škole govori i činjenica da će 6 najboljih malaca genijalaca iz opštine Stara Pazova stečeno znanje proveriti 10. juna na olimpijadi u Beogradskom Sava centru sa učenicima iz cele Srbije. Nastava se odvija subotom i nedeljom u trajanju od 3 školska časa, a sa decom rade 2 učiteljice. Mališani su podeljeni u 3 grupe, od 4 do 6 godina, od 7 do 8 i najstarija grupa od 9 do 12 godina. Važna životna osnova, bolji uspeh u školi, razvoj intelektualnih sposobnosti, poboljšanje pažnje i memorije, odlično pamćenje i koncentracija samo su neki od razloga za zdrav razvoj mozga i mentalnih potencijala dece u ovom uzrastu, na koje i staropazovački Malac genijalac stavlja akcenat. Sva zainteresovana deca koja žele da od septembra postanu učenici ove škole mogu se tokom leta prijaviti putem broja telefona 069-666-255, e-mailom malacgenijalac@pazova.gmail.com ili dolaskom lično u prostorije škole u Staroj Pazovi na adresi Svetosavska broj 13. Pravilnik o bezbednosti dečijih igrališta, čiji je cilj obezbeđivanje što većeg stepena bezbednosti mališana prilikom igre na otvorenom prostoru, biće usvojen u junu. Očekivanja su Ministarstva privrede. Pomenutim dokumentom je definisano kako treba da izgleda oprema, od kog materijala i kako su ti delovi izrađeni i kako se postavljaju. Također definisano je i kakva treba da bude podloga, odnosno upijajući deo koji ublažava pad deteta sa određene visine. Nakon donošenja pravilnika, dečija igrališta se više neće praviti kako kome odgovara i na bilo kom mestu, kao što je to bio slučaj ranije, navodi se u resornom ministarstvu. Pravilnikom je definisano i da je vlasnik igrališta odgovorna za sve što se događa na igralištu, s obzirom da je oprema na dečijim igralištima trenutno regulisana odredbama Zakona o opštoj bezbednosti proizvoda. Srpski teniser Dušan Lajović odlično je započeo nastup na Roland Garrosu ubedljivom pobedom nad Čehom Jirijem Veselim. Lajović je nadigrao 80. igrača planete. Lajović u drugom kolu u Grand Slema u Parizu čeka treći teniser sveta, Nemac Aleksander Zverev. Meč je na programu sutra u 11 sati, a Roland Garros se igra za ukupni nagradni fond od 39.197.000 evra. Sutra nas čeka pretežno sunčano i toplo vreme, jutarnja 15, maksimalna dnevna 29 stepeni. Informacijom o vremenu završavamo vesti. Ostanite i dalje uz program Radio Televizije Stara Pazova. Prijetno!